Cilj ove manifestacije jeste sakupljanje sredstava kako bi učenici na nivou svog razreda uspjeli da osmisle i što bolje uljepšaju svoje učionice. Znači, ovo je prvi preduzetnički sajam u školi. Organizuju ga đaci i nastavnici škole. Učesnici su od 1. do 9. razreda, imamo oko 30 štandova, prisutni su svi đaci škole i javnost je svakako obavještena putem lokalnog medija, to je Radija Cetinje. Reklamu za ovaj program ili za ovaj projekat uradili su sami đaci škole. Mi se nadamo i onako i vidimo da je u velikoj mjeri bazar posjećen i nadamo se da će učenici ostvariti svoj prodajni cilj. Novogodišnji bazar predviđen je godišnjim planom rada škole. Glavni inicijatori su nastavnici i učenici koji su na štandovima izrazili svoju kreativnost. Šta sve imate ovdje na vašem štandu? Na našem štandu imamo vetrenjače, zdjelice ovakve i tako. Neke sijalice, zdjelice i tako dalje. Jeste li sve to vi pravili? Ne, to smo pravili mi i moji drugari iz škole. A kada ste to pravili? Mi smo to pravili od 19. smo počeli do sad. Je vam neko pomagao? Mene, majka i baba. A jeste li nešto prodali jutros? Jesmo, dosta stvari. Šta sve imate ovdje na vašem štandu? Imamo razne kolače, pravili smo svašta, suvenire. Jeste li sve to sami pravili ili vam je neko pomagao? Nešto smo pravili sami, a Boga mi je bilo dosta pomoći roditelja. Dobro ide, sve je okej. Jeste li prodali nešto? Ima dosta toga što smo prodali, a za ostale čekamo. Koliko ste zaradili? Nismo baš mnogo zaradili. U saradnji sa lokalnom zajednicom, osnovna škola Lovćinski partizanski odred i u budućem periodu planira da organizuje proljećni bazar na Dvorskom trgu.